Pozdrav svima, danas ćemo započeti miniseriju videoklipova koji će biti vezani za skandinavsku odbranu. Govorit ćemo o glavnim linijama odbrane, o interesantnim potezima i varijantama, kao i o konkretnim predlozima kada je ovo otvaranje u pitanju. Skandinavska odbrana je pogodno otvaranje za brzo potezne partije, jer ne podrazumeva memorisanje nekih dugih i kompleksnih linija. Može biti oštra u određenim varijantama, ali može biti i solidna i pouzdana, koja crno može doneti mirnu partiju. Na profesionalnom nivou ovo otvaranje se pojavljuje s vremena na vreme, uglavnom na nekim rapid ili blitz turnirima. Naprimjer, Carlsen ga je koristio 2014. godine na olimpijadi protiv Caruane i pobedio je u tom meču. Ono što je još karakteristično za ovu odbranu jeste da se viđa neka rana ekspanzija pešaka ili odstupanje od nekih osnovnih principa u šahu, ali i pored toga ovo otvaranje može, kada govorimo o crnom igraču, doneti određenu kompenzaciju i prednost i može biti solidno za crnog igrača. Sve linije kroz koje ćemo proći se oslanjaju na velemajstorske analize, tako da su sve linije proverene i pouzdane. Idemo sada na tablu i pogledat ćemo kako izgleda skandinavska odbrana, pogledat ćemo glavne neke linije i vidjeti linije kroz koje ćemo prolaziti u narednim videoklipovima, i u tim videoklipovima ćemo ići i detaljnije u sve ove linije. Dakle, kada govorimo o skandinavskoj odbrani, podrazumevamo odmah izazivanje pešaka na e4 sa d5. Nakon što beli uzme na d5, postoje više pristupa ovom potezu. Moderan pristup ovom potezu jeste skakač na f6 i napadanje pešaka na d5. Beli u ovoj poziciji može da se brani. Ukoliko bi se beli branio i odigrao svojim pešakom, recimo na c4, onda bismo mogli da uđemo u islandski gambit sa e6, pešak na e6 ili pešak na c6, varijanta koja je povoljna za crnog igrača i koja je dosta oštra i nešto što bi crni igrač, kada je skandinavska odbrana u pitanju, definitivno voleo da vidi na tabli, jer kao što sam napomenuo je pozicija koja je dosta oštra i često ide u prilog crnom igraču. Osim skakača na f6 imamo klasičnu skandinavsku odbranu gde dama uzima pešaka na d5 i nakon ovog poteza, tipičan potez za belog igrača, jeste skakač na c3. Jedan od planova crnog igrača u ovim pozicijama, odnosno u skandinavskoj odbrani, jedan od ciljeva jeste da se spreči napredovanje pešaka sa c2 na c4 i definitivno nakon što beli odigra svojim skakačem na c3, on više neće biti u mogućnosti da izvede taj potez i da učvrsti svoju poziciju na centru. Dakle, nakon ovog poteza imamo više mogućih poteza za crnog igrača, recimo d5 ili a5, d6 i d8. Od ovih poteza e5 bi bio najslabiji potez od svih koji su trenutno prikazani. Klasičan potez jeste a5, gde dama dolazi na a kolonu. U budućnosti će crni igrač razviti svog skakača, svojim pešacima će učvrstiti polje d5, jer postoje varijacije u kojima beli igrač želi upravo tu da napravi glavni proboj. Lovac će biti razvijen, recimo, na polju f5. To je nešto što je tipično, što se može videti, a takođe ideja i za poteza pešak na c6 jeste da se dama u svakom trenutku može vratiti na početnu poziciju ili na polje c7, obzirom da na polju a5 može biti ugrožena nakon što beli igrač razvije svog lovca
na polje d2 i onda zapreti otkrivenim nekim napadom, recimo skakač na e4 ili skakač na d5. Dakle, to su neke ideje nakon što imamo damu na polju a5 i potez d6 koji se u skorije vreme može videti nakon što dama dođe na d6. Postoji varijacija i teorija vezana za ovaj potez, a onaj potez koji će nas najviše zanimati jeste potez dama na d8. Mi ćemo u epizodama koje slede napraviti analizu ovog poteza i varijacije koje mogu da uslede nakon njega. Vidjet ćemo da će za crnog igrača biti ključno napredovanje pešacima na A i B koloni. Takve varijacije ćemo gledati. Također ćemo pogledati jedna od opcija za bijelog igrača. Naravno, u ovoj poziciji je glavna linija razvijanje lovca i zauzimanje centra pešakom na D4. Pogledat ćemo i varijacije nakon što skakač dođe na F3 ili ukoliko beli odigra svojim pešakom na polje G3. Ali ćemo se definitivno najviše zadržati naravno na glavnoj liniji nakon što beli igrač odigra svojim lovcem na C4. Kao što sam već napomenuo, pešakom na D4 i videti kakve varijacije slede nakon tih poteza. Ono što je tipično za sve ove pozicije jeste da crno mogu da donesu solidnu poziciju i mirnu igru. Neke varijacije su nešto oštrije, ali su generalno sve manje oštre nego varijacija koju smo na samom početku pokazali, gde umjesto što crni uzima pešaka na d5, on umjesto toga odigra skakačem na f6 i ulazi u islandski gambit. Dakle, ove pozicije će biti nešto solidnije za crnog igrača, nešto bezbednije, neke malo oštrije, ali u svakom slučaju nešto kao što sam već napomenuo, što se može vrlo efikasno koristiti u blitz partijama. U sljedećoj epizodi ćemo započeti analizu poteza D8 i vidjeti kakve pozicije možemo očekivati nakon ovog poteza i u tim varijacijama. Tako da, do sljedeće epizode, svako dobro!